Arhitektonski fakultet iz Beograda na osnovu poziva postao je partner lokalne samouprave u procesu participativnog budžetiranja za 2017. godinu. Biće predstavljeno 14 projekata, od kojih će jedan biti izabran da bude deo budžeta za sledeću godinu. Mnogi od tih radova stavit ćemo na javno glasanje koje je predviđeno u oktobru mesecu, odnosno, pardon, u novembru mesecu, gde su se građani, dakle, na jedan demokratski način izjasniti koji je to projekat koji njima u ovom trenutku najviše odgovara i zašta grad treba da opredeli sredstva. Još uvek, imajući u vidu da i nismo počeli sa budžetskim procesom 2017. godinu, nismo opredelili sredstva, ja verujem da će ona biti u najmanjem iznosu kao prethodne godine, to je nekdo oko 5 miliona dinara, ali naravno u zavisnosti i od samog projekta. Projekti mladih stručnjaka koji su završili Arhitektonski fakultet bave se realnim životnim problemima na teritoriji Pančeva, kaže dr. Danijela Milovanović-Rodić, docent na ovom fakultetu. Imali su našu podršku kao fakulteta da se pozabave određenim tema, da vide šta je najaktuelnije, šta je najvažnije, šta su novi koncepti, šta su nove ideje i da to posvećeno sa njihovom energijom, kako bih rekla, sumiraju u vidu tih projekata. Naše stručne službe Pančevo u gradovima generalno, u ministarstvima, nemaju toliko vremena da prate savremene trendove, nove koncepte, teorijske radovi i tako dalje i mislim da možda se napravi jako dobra kombinacija. Uostalom, to je ona priča o dualnom obrazovanju, kako je ja razumem, a to je povezivanje života i akademije. Tokom prvog dana predstavljena su 4 projekta u vezi sa ekologijom. Jelena Slović u svom projektu bavi se rebrendiranjem kao instrumentom podrške razvoju Pančeva, tako što predlaže izgradnju biofilne plaže. Istraživala sam neke principe koje bi mogli da aktiviraju postojeću floru i faunu, da zapravo deluje kao pluća grada i samim svojim uređenjem deluje na podizanje atraktivnosti prostora, samim tim i poboljšanje turističke ponude i kvaliteta života. I došla sam do zaključka da bi za to najbolje bilo primeniti principe biofilnog dizajna koji direktno koristi postojeću floru i faunu koja direktno targetira određene probleme zagađenja vazduha, vode ili zemljišta. Mihajlo Žikić, koji dolazi iz Bora, kako kaže, dobro je upoznat sa ekološkim problemima. Njegov projekat predviđa izgradnju biogasnog postrojenja koje bi koristilo silažu koja dolazi sa njiva. Po toni kukuruzne silaže dobije se negde oko 120 kWh električne energije. Ako bismo sve te brojke sad sveli na neki prosek, samo od kukuruzne silaže bi se dobilo 97 kW, ako se dobro sećam, 97 kW po domaćinstvu mesečno. E sad kada bismo dodali još onih drugih substrata, samo za proizvodnju električne energije Pančevo bi kompletno moglo da se snabdeva tom električnom energijom, što za potrebe grejanja, što za potrebe upotrebe u domaćinstvu. Prezentacija će trajati do srede 7. septembra. Selekcija projekata biće urađena na osnovu stepena spremnosti projekta, usklađenosti sa prioritetima grada, ali i visine potrebnih sredstava za realizaciju. Oni projekti koji budu izabrani biće razrađeni, nakon čega će građani glasanjem izabrati najbolji, koji će postati deo gradskog budžeta za 2017. godinu.